Infrastrukturni projekti u Srbiji ne zaustavljaju se ni tokom prazničnih dana. Na 1. maj praznik rada ministar građevinarstva Tomislav Momirović je u društvu direktora Koridora Srbije Aleksandra Antića i čelnih ljudi Šapca, Loznice i Rume, kao i načelnika Sremskog okruga, obišao radove na izgradnji brzog puta Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica na delu u Hrtkovcima. Ja želim da istaknem veliko zadovoljstvo da sam danas ovde u društvu direktora koridora Saše Antića i čelnih ljudi Šapca, Rume i Loznice. Jer ovo jeste najvažniji infrastrukturni projekat i za Srem, i za Bačvu, i za zapadnu Srbiju. Ovaj autoput će dovesti nove fabrike, dovesti nove investicije, podići ekonomski standard u ovim delovima zemlje i to je ono što je za nas jako važno. Također želim da istaknem da se ovaj projekat jako dobro vodi. I zato posebno želim da se zahvalim direktoru koridora. Nama je cilj da mi do kraja septembra 2023. godine završimo autoput od Rume do Šapca, da ga pustimo u funkciju i onda će sa Šabac postati pravi centar i pravi grad. Takođe, počeli smo radove pre nekoliko meseci od Loznice ka Šapcu. Cilj nam je da do kraja septembra 2024. godine završimo brzu saobraćajnicu od Loznice do Šapca, da povežemo najkvalitetnijom infrastrukturom zapadnu Srbiju sa autoputem Koridorom 10 i tek tada mi možemo da pričamo da naša zemlja, da zapad Srbije, da Srem i Mačva imaju najkvalitetniju infrastrukturu kakvu imaju zemlje u zapadnoj Evropi. Mi danas gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Mi menjamo infrastrukturu zemlje. Gradimo od severa ka jugu. U ovim okolnostima kada na istoku Evrope imamo rat, mi se fokusiramo na ekonomski rast, fokusiramo se na razvoj ove naše države, pokušavamo da nadoknadimo sve ono što smo propustili u prethodnim decenijama i da u sve to vreme sačuvamo nacionalno dostojanstvo kao jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Moram da se zahvalim naravno i kompaniji Azvirt, našim partnerima na ovom koridoru, jednoj ozbiljnoj kompaniji, jednim pouzdanim partnerima, ljudima koji danas na 1. maj intenzivno rade, ne bili izgradili ovaj autoput. I ja sam uveren da samo timskim radom, zajedničkim radom, možemo da ostvarimo politiku Aleksandra Vučića, izgradimo i ovaj koridor, omogućimo sprovođenje plana Srbija 2025, omogućimo da prosečna plata u našoj zemlji bude 1000 evra, da prosečna penzija bude oko 500 evra, uprko svim izazovima koji nas očekuju u narednom periodu. Još jednom zahvaljujem se čelnim ljudima Šapca, Loznice, Rume, zahvaljujem se na jednom timskom radu i uveren sam da ćemo vrlo brzo videti rezultate ovoga što danas vidimo kao gradilište, da ćemo videti ovaj autoput i da ćemo videti ono što smo izgradili na autoputu od Čačka do Beograda i da će svi ljudi u ovim gradovima osetiti benefite najkvalitetnije infrastrukture. Izgradnja autoputa Ruma-Šabac kao i brze saobraćajnice od Šapca do Loznice ima izuzetan značaj ne samo za Loznicu nego i za čitavo Podrinje, poručio je ovom prilikom gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović. Pre oko 60 godina otprilike rađen je magistralni put Loznica-Šabac. Evo, posle 60 godina ovo je najveći projekat u oblasti saobraćaja infrastrukture u ovom delu zapadne Srbije. Mislim da je to jedna snažna podrška i privredi i privrednicima, ali naravno i da je to nešto što će značajno unaprediti saobraćajnu infrastrukturu i u ovom delu zapadne Srbije i u čitavoj Srbiji i želim da zaista u ime svih građana Loznice, čitavog Podrinja, izrazim jednu veliku zahvalnost našoj državi, predsedniku, vladi, ministru na razumevanju i na činjenice su prepoznali ogroman značaj putne infrastrukture, njen uticaj na poslovno okruženje, njen uticaj na pospešivanje privrede, ne samo domaćih, nego i stranih privrednika i verujem da će nakon završetka ovog koridora i brze saobraćajnice do Loznice značajno se povećati broj privrednika koji će prepoznati svoju šansu da biznis upravo započnu u ovom delu zapadne Srbije, što će naravno omogućiti da ljudi ostaju i u Podrinju, i u Azbukovici, i u Rađevini, pa ako hoćete i u Mačvi, da ovde planiraju i grade svoju budućnost.
Izuzetan značaj projekta kao i zadovoljstvo što se radovi odvijaju predviđenom dinamikom izrazili su i gradonačelnik Šapca i predsjednica opštine Ruma, a direktor koridora Aleksandar Antić rekao je da je Srbija danas veliko gradilište i država vodi računa o uslovima i svim segmentima rada. Broj zaposlenih u građevinarstvu za posljednjih godinu i pol dana povećao se za 5%, a prosječna plata za 15%. To je važno istaći na ovaj dan kada se obeležava praznik rada, rekao je Antić. Ovdje na ovom projektu radovi se odvijaju jako dobro. Mi, kao što vidite, i danas radimo. Otprilike na ovom projektu je trenutno angažovano oko 450 ljudi sa više od 150 jedinica mehanizacije. Ključni radovi su naravno na mostu. Most je, da kažem, taj kritični objekat kome posvećujemo najveću pažnju. Do sada je most realizovan sa preko 78%. Veoma intenzivno radimo i na deonici autoputa od Šapca prema Rumi. U ovom trenutku radovi se izvode na delu trase u dužini od 12 km, radimo na 8 mostova. Stepen realizacije zemljanih radova, odnosno nasipa na deonici autoputa od Rume prema Šapcu je nekih 30%. Također, kao što znate, zajedno sa predsjednikom smo tek pre nekoliko mjeseci počeli, odnosno obeležili početak radova na brzoj saobraćajnici Šabac-Loznica. Međutim, do sada smo već puno toga uradili. Imamo građevinsku dozvolu za zemljene radove na teritoriji čitave Lozničke opštine. Obezbeđujemo neophodne količine materijala za izgradnju nasipa. Do sada smo ugradili oko 65.000 kubnih metara nasipa. Radimo na nekoliko kilometara trase autoputa i očekujem da ćemo tokom maja mjeseca intenzivirati radove. Dužina cele saobraćajnice od Rume do Loznice je 78 km. Ugovorena cena radova je 467,5 miliona evra, a radove izvodi azerbejdžanska kompanija Azvirt sa domaćim podizvođačima. Novim koridorom od Beograda do Šapca će se stizati za najviše 40 minuta, a od Beograda do Loznice za sat i 15 minuta.